U nastavku pregled sedmičnih dešavanja donosi Avdo Avdić. Mjesec i pol skrivanja, ilegalni prelasci preko tri granice i napokon predaja. Prvo osumnjičeni za ubistvo sarajevskih policajaca se predao. Aleksandar Macan sada iza rešetaka. No neki drugi, politički Macani, još su na slobodi. Čavka je naložio Sipi da u Republici Srpskoj izuzmu nepostojeće dokumente. Dovoljno razloga za Dodikov novi šou i šovinizam. Nakon slobodno dođu u stranku, ako dođu uljudno, fino, lijepo, i ako se normalno lijepo ponašaju, da, ako budu okupani, očišljani i da se ne osjeti nikakav miris koji vuku iz Sarajeva, onda mogli da sarađujemo s njima. Ako bude drugčije, neće dok ništa. O kupanju i parfemima nedavno je govorio i hrvatski predsjednik Zoran Milanović. Pa sad u strahu od svojih izjava ne smije posjetiti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ja ne mogu, nažalost, biti prijatelj sa svakim. Ako se s nekim, a to je prije svega unitaristička klika iz Sarajeva, unitaristička, bosansko-unitaristička, koja se prodaje za nekakve velike civilnjake i dobroljube, ako treba s njima biti u sukobu, ja ću biti u sukobu. To znači da se ne mogu razdragano šetati po baš čarši, ali preživjet ću bez toga. Milorad Dodik je preživio novi dolazak u Sarajevo. Bio je na sjednici predsjedništva na kojoj je oštetio građane Republike Srpske glasanjem protiv sporazuma o prekograničnoj saradnji sa Srbijom. Milorad Dodik je glasao protiv. Glasao je protiv tačaka dnevnog reda koje su potpuno nesporne. Poslije sjednice na kojoj je sve blokirao, Dodik je tradicionalno u istočnom Sarajevu održao konferenciju za medije, gdje je upitan šta je to krajem prošlog mjeseca dogovarao i dogovorio sa Oliverom Varheljem. I da li je evropski komesar za proširenje krivicu za krizu u Bosni i Hercegovini sa Milorada Dodika prebacio na Valentina Incka. Šta vam je tačno Varhelji rekao oko Valentina Incka? Rekao je da Avdo Avdić pravi sranje u Bosni i Hercegovini. Slična aktivnost u Republici Srpskoj počeo je provoditi Nenad Nešić. Postao je opozicija opozicijskim strankama. Jer je jasno da nakon 16 godina opozicionog djelovanja SDS-a i PDP-a određene stvari se moraju mijenjati. Ono što je činjenica jeste da ovo danas ovdje što smo imali sastanak, ovo je jedna patriotska opozicija, opozicija Miloradu Dodiku, a ne opozicija Republici Srpskoj. Dobar dan, dobro jutro. Za razliku od pozicije i opozicije u RS-u, u HDZ-u Bosne i Hercegovine nemaju takvih problema. Oni su svoju opoziciju davno poslali u zatvor. I sada se dosljedno i samostalno zalažu za legitimno predstavljanje. Ono što stalno zagovaramo i kroz ove pregovore kroz izborni zakon, znači to je da je konstitutivnost sve tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, njihova prava na legitimno predstavljanje i zastupanje neodvojivo od Dejtonskog mirovnog sporazuma. Neodvojivi dio Dejtonskog sporazuma je i Ustav Bosne i Hercegovine, koji opet mora biti usklađen sa Evropskom konvencijom i direktivama. A pravno nasljeđe je i zabrana negiranja genocida. No ambasadori Kvinte su lobirali za izmjene Inckovog zakona. Bez službenih izjava, naravno.